Ovaj video vezan je uz predavanje iz kolegija Opća teorija sustava za smjer računalno inženjerstvo. A tema je Ljapunovljeva analiza stabilnosti. Dakle, promatramo dinamički sustav u općoj formi prostora stanja. Dakle, imamo x prva derivacija od t, što je derivacija vektora stanja, je jednako neka općenita funkcija f od t, zatim od x, koji je ujedno i funkcija od t, i od upravljačke varijable, koja također može biti funkcija od t. Dakle, promatramo taj sustav za svaki t veći ili jednak od nula. Analiza stabilnosti u smislu Ljapunova promatra sustav oko ravnotežnog stanja. Pa prije nego što krenemo na postavljanje uvjeta stabilnosti preko Ljapunova, možemo dakle prvo definirati što smatramo za ravnotežno stanje, a to je stanje koje sustav zadržava ako na njega ne djeluje vanjska pobuda. To znači da promatramo sustav sa u od t je jednako nula i to ravnotežno stanje ćemo onda označavati sa x od e, dakle koje će onda biti iz skupa realnih brojeva na n, a ravnotežno stanje sustav zadržava ako je u početnom trenutku također bilo ravnotežno. Dakle, imamo i da u x u početnom trenutku t0 je također ravnotežno stanje. Za postavljanje uvjeta stabilnosti definirat ćemo, dakle, što i smatramo za trajektorijom sustava. To jest, dakle, trajektorija stanja, a trajektorija stanja u stvari predstavlja rješenje sustava diferencijalnih jednadžbi, dakle jednadžbi kojima je opisan taj sustav. To znači, dakle, da je trajektorija stanja x od t, koju ćemo, dakle, ovdje definirati kao neka funkcija od s, koja je onda funkcija vremena t, početnog vremena t0 i početnih stanja x0. Za svaki t veći od t0, veći ili jednak od nula. Dakle, sada kada imamo tako definirane pojmove ravnotežnog stanja i trajektorije stanja, možemo postaviti uvjete stabilnosti u smislu Ljapunova. Stabilnost u smislu Ljapunova možemo definirati da je na način da kažemo da je ravnotežno stanje stabilno u smislu Ljapunova ako za svaki epsilon, dakle neki pozitivni skalar epsilon veći od nula, i svaki t
koji je element iz skupa realnih pozitivnih brojeva. Postoji, dakle, neki skalar delta koji je funkcija od početnog vremena t0 i od epsilon, također pozitivan, takav da vrijedi da je norma vektora ravnotežnog stanja manja od, dakle, kažem onda, ograničena sa delta kao funkcijom od t0 i epsilon, iz čega onda slijedi da je norma trajektorije stanja, koje smo označili sa S, kao funkciju od t0 i x0, manja od epsilon. Dakle, to bi bila stabilnost u smislu Ljapunova, a možemo uvesti i definiciju asimptotske stabilnosti u smislu Ljapunova. Ravnotežno stanje je asimptotski stabilno ako pod jedan je stabilno u smislu Ljapunova, to jest ako je ispunjen prethodni uvjet, znači pod jedan da je stabilno u smislu Ljapunova, i pod dva da postoji delta koji je funkcija od početnog trenutka t0, koji onda, dakle, pozitivni skalar za t0 element iz skupa pozitivnih realnih brojeva, takav da je norma od vektora stanja u početnom trenutku manja od delta od t0, iz čega onda proizlazi da je trajektorija stanja S kao funkcija od t, t0 i x0 teži u nulu za svaki t veći ili jednak od t0. Dakle, na osnovu tih definicija stabilnosti u smislu Ljapunova, Ljapunov je onda, dakle, postavio svoje dvije glavne metode za određivanje, odnosno za analizu stabilnosti sustava oko ravnotežnog stanja, pa je tako postavio svoju prvu, odnosno indirektnu metodu. Dakle, imamo najprije prva, ili još se u literaturi može, dakle, naći da se naziva i indirektna Ljapunovljeva metoda, jer se na osnovu te metode u stvari indirektno zaključuje o stabilnosti nelinearnog sustava na način, dakle, da ga se linearizira oko ravnotežne točke. Znači, promatramo autonomni sustav, dakle, u općem obliku prostora stanja, x od t je funkcija od x, i u smislu malih perturbacija oko ravnotežne točke imamo, dakle, da je rješenje tog sustava, to jest x od t je jednako ravnotežno stanje xe plus, dakle, neke male perturbacije oko tog ravnotežnog stanja kojeg ću ovdje označiti sa delta x od t. Sada provedemo razvoj
dakle te funkcije f od x u Taylorov red u okolini ravnotežnog stanja, dakle za x od e je jednako x 0, što uzimamo da je jednako 0, tako da imamo u stvari da je x prva derivacija od t, što je jednako delta x prva derivacija od t, što je u stvari približno jednako f u x 0 plus, dakle to je sada Taylorov razvoj funkcije f od x, to je onda dakle plus parcijalno f po parcijalno x za x je jednako 0 puta delta x u t plus onaj dakle ostatak višeg reda razvoja, dakle u Taylorov niz. Dakle sada iz uvjeta, dakle da imamo da je ravnotežno stanje jednako x 0, to je jednako 0, imamo da je f u x 0 također jednako 0 i uz zanemarenje, dakle ovih članova višeg reda u tom Taylorovom nizu, dobivamo da imamo x prva derivacija od t je jednako, dakle neka matrica A koja je u stvari derivacija ove funkcije, dakle ovdje imamo vektorsku funkciju f i imamo vektor stanja x, prema tome ovdje imamo derivacija vektora po vektoru, što nam u stvari i oni su dakle istih dimenzija, f je dimenzije n puta 1, x je dimenzije n puta 1, što u stvari ovo nam predstavlja Jakobijevu matricu, za x je jednako 0 i time u stvari ova matrica postaje matrica konstanti koje možemo označiti sa a i još imamo dakle puta x od t. Dakle dobili smo linearizaciju polazne jednadžbe, dakle x derivirano od t je jednako f od x. Sada dakle može se pokazati, ovdje ću dakle samo dati naravno teoreme bez detaljnijeg dokaza, dakle može se pokazati da ukoliko krenemo od rješenja karakteristične jednadžbe prethodnog sustava, to je karakteristične jednadžbe matrice A, znači rješavamo jednadžbu determinanta od lambda i minus A je jednako 0, to nam je dakle karakteristična jednadžba matrice A, čim onda rješavanjem dobivamo svojstvene vrijednosti lambda i, koje u općem slučaju su dakle nekakvi kompleksni brojevi koji imaju realni dio kojeg ću označiti sa sigma i plus ili minus kompleksni dio j puta omega i za i 1, 2 i tako dalje do n. Pa onda dakle možemo postaviti teorem o stabilnosti takvog linearizirano sustava, a to je da je sustav stabilan u smislu Ljapunova, dakle stabilan u okolini ravnotežnog stanja, jer smo i u okolini ravnotežnog stanja proveli linearizaciju tog sustava. Dakle, sustav će biti stabilan u okolici ravnotežnog stanja, ako je naravno pod jedan ispunjen uvjet da svojstvene vrijednosti imaju realne dijelove negativne,
za svaki, za i od 1, 2 i tako dalje do n, dakle cijeli brojevi do n, tada kažemo da je ravnotežno stanje xe asimptotski stabilno. Zatim po dva, ukoliko su realni dijelovi svojstvenih vrijednosti pozitivni, onda je ravnotežno stanje je nestabilno. I imamo treći slučaj koji u stvari opet kažemo da nije stabilan, ali u literaturi možemo reći, dakle obično se u literaturi onda koristi za takvo stanje pojam kritične stabilnosti, ili dakle kada imamo da je sigma jednako nula, to ćemo zvati kritični slučaj. Dakle, to bi bila prva, odnosno indirektna Ljapunovljeva metoda, gdje na osnovu linearizirajnog sustava, dakle linearizacije oko ravnotežnog stanja, na osnovu svojstvenih vrijednosti matrice koeficijenata takvog linearizirajnog sustava, možemo zaključivati o stabilnosti ravnotežnog stanja nelinearnog sustava. Sada, dakle, dalje možemo postaviti uvjete stabilnosti iz druge, odnosno direktne Ljapunovljeve metode. Dakle, druga, odnosno direktna Ljapunovljeva metoda o stabilnosti sustava se onda zaključuje na osnovu Ljapunovljeve funkcije. Koja u općem slučaju, u općem slučaju ne možemo u stvari reći da li ima neki fizikalni značaj. Dakle, u općem slučaju se smatra kao nekakva apstraktna matematička funkcija, dok ćemo, dakle, ovdje ćemo pokazati da u stvari i za određenu klasu dinamičkih sustava, dakle u prvom redu u slučaju mehaničkih sustava, se može u stvari za Ljapunovljevu funkciju izabrati funkcija energije tog sustava, ali dakle to ne mora biti u općem slučaju. Dakle, Ljapunovljeva funkcija u općem slučaju je, dakle, neka matematička funkcija. E sada ćemo, dakle, prvo nego što krenemo na postavljanje teorema stabilnosti na osnovu Ljapunovljeve funkcije, uvesti, dakle, neke pojmove iz linearne algebre koji će nam biti, dakle, potrebni u samom postavljanju tih uvjeta, ali ne samo iz linearne algebre, nego iz matematičke analize. Dakle, kao prvo, ta Ljapunovljeva funkcija će biti neka skalarna funkcija od više varijabli, a te varijable u stvari će nama predstavljati stanja sustava. Pa možemo krenuti od toga da promatramo, dakle, neku skalarnu funkciju koja je funkcija od x, pri čemu će, dakle, ova x u stvari biti vektor. U našem slučaju će, dakle, to biti u stvari vektor stanja, pa tako da u stvari ovu funkciju f možemo smatrati kao funkciju od x1, x2 i tako dalje do
do xn. Znači, to je skalarna funkcija od više varijabli, pa u stvari možemo reći da f preslikava r na n-tu u r. Zatim, za tako definiranu funkciju bit će nam potrebni pojmovi kao što su pozitivna definitnost te funkcije ili pozitivna semidefinitnost, odnosno negativna definitnost ili negativna semidefinitnost. Pa tako, za funkciju f od x kažemo da je pozitivno definitna ako je veća od nule za svaki x različit od nule, a jednaka je nuli ako i samo ako je x jednako nuli. Dakle, u tom slučaju onda kažemo da je funkcija pozitivno definitna. Naravno, dakle, ako je ona manja od nule, za svaki x različit od nule, i ako je jednaka nuli, sa ako i samo ako x jednako nula, onda kažemo da je negativno definitna. Još uz to, dakle, imat ćemo i pojam pozitivne semidefinitnosti funkcije. Dakle, u tom slučaju je onda f od x veća ili jednaka od nuli, od nula za svaki x različito od nule, i f od x je jednaka nuli ako i samo ako je x jednako nula. Dakle, u tom slučaju onda kažemo da je funkcija pozitivno semidefinitna. Evo, kao jedne jednostavne primjere možemo navesti sljedeću funkciju, recimo funkciju od dvije varijable, pa bi tako funkcija oblika x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat bila pozitivno definitna, jer je ona, dakle, veća od nule za svaki x1 i x2, a jednaka je nuli ako i samo ako su x1 i x2, dakle, jednaki nuli. Dok bi, na primjer, funkcija koja bi bila oblika x1 plus x2 pa sve na kvadrat bila pozitivno semidefinitna, jer, dakle, osim za slučaj kada su x1 i x2 jednaki nuli, ona će biti, znači, u tom slučaju, ako kažemo da je to f od x, znači ona će biti jednaka nuli ne samo za x1 jednako nula, x2 jednako nula, nego i ako su oni jednaki suprotnog predznaka, znači ona će biti i nula i za x1 jednako minus x2. Dobro, dakle, sada nadalje, osim te pozitivne definitnosti i semidefinitnosti skalarne funkcije od više varijabli, nama će u analizi stabilnosti preko Ljapunovljeve direktne metode biti potrebno i pojmovi iz linearne algebre, a to će biti u stvari kvadratna forma, pa ćemo sada uvesti i definiciju kvadratne forme. Znači, to će biti funkcija koju ćemo opet označiti sa f kao funkcija od x1, x2 i tako dalje do xn. A moći ćemo je predstaviti, dakle, kao sumu od
koeficijenata a i j puta x i puta x j, pri čemu, dakle, ovi indeksi i j idu do n. Ili u matričnom zapisu imat ćemo, dakle, funkcija f od x, moći ćemo je, dakle, zapisati kao x transponirano, pri čemu ovdje za x smatramo vektor stupac čiji su elementi x1, x2 i sve tako dalje do xn. Prema tome, ova transponiranje tog vektora daje vektor redak puta matrica A, čije će onda komponente biti koeficijenti a i j, puta vektor x. Dakle, imamo x kao realni vektor dimenzije n i imamo matricu kao realnu matricu dimenzije n puta n. Dakle, matrica A je kvadratna matrica. I, dakle, to ćemo smatrati kvadratnom formom funkcije f od x. Dalje, što će nam biti potrebno? Bit će nam potrebna derivacija takve kvadratne forme, pa ćemo promatrati tu funkciju f od x na sljedeći način. Dakle, reći ćemo da je x transponirano puta a puta x, u stvari oblika x transponirano puta neka funkcija y od x. I, dakle, sada možemo u stvari reći da nam je f funkcija od x i od y, a y je funkcija od x. Dakle, imamo nekakvu kao složenu funkciju, pri čemu, dakle, u ovom našem slučaju y od x je a puta x. Dakle, ovdje u stvari ova funkcija y je vektorska funkcija, jer imamo množenje matrica A dimenzije n puta vektor x. Sada, dakle, možemo definirati derivaciju te kvadratne forme po x, znači parcijalno od te funkcije x kao funkcije, znači funkcije od x i od y, pri čemu je onda y također funkcija od x, i derivacija, dakle, te funkcije po x-u bi bila onda parcijalno f po parcijalno x plus parcijalno f po parcijalno y puta parcijalno y po parcijalno x. Sada ovdje imamo, znači, derivacija skalarne funkcije, f je skalarna funkcija po derivaciji od vektora. Dakle, funkciju deriviramo po svakoj komponenti vektora x, čime ovdje u stvari dobivamo vektor redak. Znači, ovaj prvi član u ovom izrazu za derivaciju je vektor redak, znači promatramo ga kao dimenzije 1 puta n, dok drugi član, dakle, ovog izraza imamo derivaciju funkcije, skalarne funkcije opet po vektoru y, što znači da opet ovdje imamo vektor redak dimenzije 1 puta n, dok dalje to množimo sa derivacijom vektora po vektoru, pri čemu su, dakle, oba dva ta vektora y i x dimenzije n puta 1. To znači da svaku komponentu iz y deriviramo po svakoj komponenti vektora x, čime u stvari dobivamo matricu dimenzije n puta n. I, dakle, da takvu matricu onda zovemo Jakobijeva matrica. Sada, dakle, možemo dalje vidjeti što imamo u ovom slučaju derivacije ove kvadratne forme, dakle, x transponirano puta y
y od x imamo, dakle, da je da je derivacija od f po x-u jednaka y od x, ali budući, dakle, da nam je y od x u stvari stupac, onda ga trebamo transponirati, jer ova derivacija df po parcijalno f po parcijalno x je redak. Zatim imamo parcijalno f po parcijalno y, će onda biti derivacija f po y, će onda biti x transponirano, i imamo parcijalno y po parcijalno x, će onda biti matrica A. Dakle, ovdje imamo derivacija df po d po dx-u, će onda biti y od x transponirano, dakle, to je ovo što sam ovdje napisao. Zatim imamo df po dy, znači sada deriviramo po y, što znači da dobivamo x transponirano, i onda imamo derivaciju y po x-u, a y nam je jednako a puta x. Kada to deriviramo po x-u, dobivamo matricu A. Sada to možemo, dakle, vratiti u derivaciju kvadratne forme, znači u derivaciju x transponirano puta a puta x. Znači imamo df po d po d x je onda x transponirano puta a puta a transponirano, dakle, to mi je y od x transponirano, dakle, u vrsti 8 y od x mi je samo malo df po dx je y od x transponirano, a y od x je a puta x. Kada to transponiram, to je onda x transponirano puta a transponirano, dakle, ovaj prvi član ovdje mi je y od x transponirano. Zatim imam plus df po dy, df po dy mi je x transponirano, puta dy po dx, a dy po dx mi je jednako a. Tako da imam x transponirano puta a transponirano plus a. Znači, derivacija kvadratne forme je x transponirano puta a transponirano plus a. E sada, dakle, da bi mogli zaključivati o pozitivnoj definitnosti ili negativnoj definitnosti ili semidefinitnosti te funkcije u kvadratnoj formi, potrebno nam je u stvari da ovdje, dakle, ovaj dio, dakle, gdje množimo sa matricom A, dakle, ova matrica između x transponirano x bude simetrična. Ovdje smo, dakle, krenuli od toga da promatramo u općem slučaju kada nam ova matrica A nije simetrična, a onda možemo, dakle, provesti simetrizaciju. I to radimo na sljedeći način. Dakle, promatramo tu normu x transponirano puta a puta x,
koju onda možemo zapisati kao jedna polovina puta x transponirano puta x plus jedna polovina x transponirano puta a puta x. Dakle, ovdje moramo voditi računa o tome da je, dakle, ovo x transponirano puta a puta x skala. Jer imamo, dakle, vektor redak puta kvadratna matrica puta vektor stupac, što onda daje, dakle, skalar. Sada, dakle, možemo ovaj drugi član transponirati, jer, dakle, opet rezultat toga će biti skalar, a transponiranje skalara, dakle, ne mijenja ništa u samom rezultatu, pa tako možemo pisati da imamo jedna polovina puta x transponirano puta a puta x plus jedna polovina, i sada, dakle, transponiram ovaj član. To će onda biti x transponirano puta a transponirano puta x. Dakle, pravilo transponiranja umnoška je da se, znači, a puta b, pa sve to transponirano je b transponirano puta a transponirano. Znači, uz to transponiranje u stvari moramo i zamijeniti sam taj redoslijed množenja, jer to nam govori, dakle, i pravilo samog matričnog množenja. Sada, ovo što smo ovdje dobili, u stvari možemo napisati kao x transponirano puta a plus a transponirano kroz 2 puta x. I sada imamo, dakle, ovdje matricu a plus a transponirano kroz 2 koja je simetrična matrica. I time imamo, dakle, simetrizaciju te kvadratne forme. Onda, dakle, to ću pokazati kasnije zašto je bitno, jer na osnovu takve simetrične te kvadratne forme možemo zaključivati o pozitivnoj definitnosti te kvadratne forme. Dakle, kad imamo takvu kvadratnu formu sa simetričnom matricom, znači, sada promatramo kvadratnu formu gdje ćemo imati, označimo je sad sa M, znači, neku matricu koja je simetrična, to znači da vrijedi da je M jednako M transponirano, pri čemu je to realna matrica dimenzije N puta N. Sada, dakle, možemo za kvadratnu formu koja će biti x transponirano puta ta simetrična matrica M puta x, ta kvadratna forma će biti pozitivno definitna ako i samo ako je matrica M pozitivno definitna. E sada, dakle, pozitivna definitnost matrice se ovdje naravno ne odnosi da su svi elementi veći od nula, nego se pozitivna definitnost matrice definira jedan od načina, dakle, kako se definira pozitivna definitnost matrice, je da su joj svojstvene vrijednosti, znači, ih ovdje sa A od eigenvalues, pozitivne. Znači, simetrična matrica ima svojstvene vrijednosti koje su realne i pozitivne, onda kažemo da je ta simetrična matrica pozitivno definitna. A ako je ona pozitivno definitna, onda je i kvadratna forma x transponirano puta m puta x pozitivno definitna. Zatim, slično tako, dakle, možemo i reći da će kvadratna forma x transponirano puta m puta x biti
pozitivno semidefinitna, ako i samo ako je simetrična matrica pozitivno semidefinitna, a to u stvari znači da je barem jedna svojstvena vrijednost te matrice jednaka nuli, a ostale svojstvene vrijednosti su onda pozitivne. Suprotno od toga, dakle, onda negativno definitna matrica, onda se podrazumijeva da su svojstvene vrijednosti negativne, a negativno semidefinitna onda podrazumijeva da su je barem, da je barem jedna svojstvena vrijednost jednaka nuli, a ostale manje od nule. E sada, dakle, možemo reći da imamo sve alate koji su nam potrebni da možemo definirati uvjete stabilnosti prema direktnoj Ljapunovljevoj metodi, a za analizu stabilnosti krećemo onda od autonomnog dinamičkog sustava, dakle sustava koji je opisan sa diferencijalnim vrednažama u prostoru stanja x, prva derivacija je jednako neka funkcija f od x, znači promatramo x iz skupa r na n-tu i također, dakle, imamo vektorsku funkciju f također iz skupa r na n-tu. Za takav sustav potrebno je postaviti Ljapunovljevu funkciju, dakle to je skalarna funkcija v od x, znači funkcija koju možemo i ovako raspisati kao funkciju od varijabli stanja x1, x2 i tako dalje do xn, i potrebna nam je derivacija te funkcije, znači ovdje imamo funkciju, tražimo vremensku derivaciju te funkcije koja je ujedno funkcija od x, koja je opet funkcija od vremena t, pa je prema tome derivacija dv po dt jednako parcijalno v po parcijalno x puta derivacija x po t. To znači da imamo parcijalno v po parcijalno x, dakle opet imamo derivaciju skalarne funkcije po vektoru x, prema tome to će biti vektor redak, i dakle ovdje sada ima puta dx po dt, a dx po dt iz diferencijalne jednadžbe jednako f od x, znači ovdje ima množenje sa vektorskom funkcijom f od x. Dalje to mogu raspisati po članovima tog razvoja, znači imam parcijalno v po prvoj varijabli stanja x1 puta prva komponenta vektorske funkcije f, koju ću značiti sa f1, plus parcijalno v po parcijalno x2, dakle po drugoj varijabli stanja puta druga komponenta funkcije f, i sve tako dalje do parcijalno v po parcijalno xn puta n-ta komponenta vektorske funkcije f. Sada kada imam tako definiranu Ljapunovljevu funkciju v od x i njenu derivaciju, sada mogu postaviti fundamentalne teoreme stabilnosti u smislu Ljapunova. To su, dakle, sljedeći uvjeti stabilnosti. Prvo, Ljapunovljeva funkcija
v od x mora biti pozitivno definitno za svaki x različit od nule. Pod dva, derivacija te Ljapunovljeve funkcije mora biti negativno semi definitna za svaki x različit od nule. I pod tri, v od x mora biti radijalno neograničena, to znači da v od x teži u beskonačnost. Za slučaj kada norma od x teži u beskonačnost. Kada su ispunjena, dakle, ta tri uvjeta, onda kažemo da je ravnotežno stanje xe globalno stabilno. Još, dakle, možemo definirati i sljedeće, da ukoliko je pod jedan Ljapunovljeva funkcija pozitivno definitna za svaki x različit od nule, pod dva, derivacija Ljapunovljeve funkcije strogo manja od nule, dakle sada postrožujemo uvjete na derivaciju Ljapunovljeve funkcije, znači mora biti strogo negativno definitno za svaki x različit od nule, i također iako je radijalno neograničena, znači v od x teži od nulu, u nulu za norma od x, v od x teži u beskonačno za norma od x teži u beskonačno, tada kažemo da je ravnotežno stanje globalno asimptotski stabilno. E sad, dakle, kao što sam rekao i u uvodu, sama ta Ljapunovljeva funkcija u općem slučaju, dakle, ne mora imati neko fizikalno objašnjenje, pa se, dakle, može smatrati strogo matematičkom funkcijom. Ali naravno, dakle, ne može se reći da postoji nekakva generalna metoda za samo postavljanje te Ljapunovljeve funkcije, dakle za sami odabir te Ljapunovljeve funkcije. No međutim, za određene klase sustava se može, dakle, ta Ljapunovljeva funkcija uzeti kao funkcija energije, to je, dakle, odrediti se ukupna energija tog sustava, i to se uzima za Ljapunovljevu funkciju, i obično je, dakle, ta klasa sustava pripada mehaničkim sustavima. Naravno, dakle, opet za linearne sustave se može, dakle, i poopćiti sami oblik te Ljapunovljeve funkcije, pa ću to sada, dakle, ovdje i napraviti. Znači, sada dalje možemo promatrati linearni homogeni sustav. A to je onda sustav koji možemo pisati sustavom diferencijalnih jednadžbi u prostoru stanja oblika x prva derivacija je jednako a puta x, dakle, pri čemu ova matrica A je matrica koeficijenata sustava koje ne smatramo kao funkcije od x, ali, dakle, ovdje nas ništa ne ograničava da i elementi te matrice A mogu biti funkcije od vremena, mada se, dakle, ovdje
sada nećemo baviti tim sustavima gdje sami parametri mogu biti funkcije vremena, nego uzimamo da su parametri vremenski neovisni, pa onda u stvari govorimo o vremenski invariantnim sustavima. To u stvari znači da je ova matrica A matrica konstanti. I dakle, za takve linearne homogene sustave možemo postaviti Ljapunovljevu funkciju u općem obliku, i to je onda u obliku kvadratne forme. Znači, možemo za takav sustav postaviti v od x kao x transponirano puta matrica P puta x. I sada, dakle, Ljapunov kaže da ta funkcija mora biti pozitivno definitna, a to će biti, dakle, ispunjena, znači ona će biti pozitivno definitna ako je matrica P simetrična matrica pozitivno definitna, to je matrica čije su svojstvene vrijednosti pozitivne. Zatim imamo derivaciju te Ljapunovljeve funkcije, kao što sam, dakle, prethodno napisao, to je derivacija dv po dt, što je onda dalje jednako derivacija od parcijalna derivacija od v po parcijalno x puta vremenska derivacija od x, što mi je onda u stvari parcijalna derivacija po x-u od x transponirano puta p puta x puta vremenska derivacija od dx, dx po dt, onda, dakle, iz onog što sam i prethodno napisao, funkcija od x, a u ovom slučaju će, dakle, ta funkcija biti a puta x, pa onda mogu pisati, dakle, kao što sam i prethodno pokazao, znači derivacija kvadratne forme je x transponirano puta ta matrica iz kvadratne forme transponirano plus sama matrica, znači u ovom slučaju je to p transponirano plus p i puta f od x i onda ax. I budući, dakle, da je ova matrica p, da je ona transponirana, dakle, ovdje imamo u stvari iste matrice, p transponirano jednako p, to znači da ovdje u zagradi imam 2p, jer, dakle, to proizlazi iz toga da je p transponirana matrica, da je p simetrična matrica. To znači, dakle, da sada ovdje mogu pisati da imam 2 puta x transponirano puta p puta a puta x. E sada, dakle, ja ovdje trebam zaključivati o negativnoj definitnosti te funkcije derivacije te Ljapunovljeve funkcije, a da bi to mogao, dakle, ovdje sada moram provesti simetrizaciju ovog umnoška p puta a. Znači, moram provesti simetrizaciju, pa onda to mogu onda napraviti na sljedeći način. Evo, ponovo ću ovdje, dakle, napisati v, prva v derivirano je jednako 2 puta x transponirano puta p puta a puta x je jednako x transponirano puta p puta a puta x plus x transponirano puta p puta a puta i. Dakle, ovdje su, radi se, dakle, o skalarima, imam x transponirano puta
što mi je onda redak, ovdje imam matrica P koja će biti dimenzije n puta a, dakle, puta matrica A, znači to će isto biti, matrica A je također dimenzije n puta a, znači P puta A je matrica dimenzije n puta m, prema tom imam x transponirano puta matrica, imam vektor redak puta kvadratna matrica puta vektor stupac, što mi onda daje skalar, pa prema tome, dakle, ovo mogu pisati kao x transponirano puta p puta a puta x plus x transponirano puta p puta a puta x. Sada opet, dakle, ono što sam napravio i ranije, dakle, sada mi ništa neće u ovom izrazu promijeniti transponiranje ovog jednog člana, jer taj član je skalar, pa onda, dakle, samo transponiranje skalara ništa ne mijenja u samom tome. U samom tom izrazu, tako da mogu ovdje pisati da imam x transponirano puta p puta a puta x plus, sada dakle transponiram taj drugi član, a to je onda x transponirano puta a transponirano puta p puta, puta x, i sada imam x, da je to jednako x transponirano puta p puta a plus a transponirano puta p, sve to onda puta x. I sada, dakle, ovdje u stvari imam p puta a, i ovaj a transponirano puta p je u stvari upravo p puta a transponirano, a p transponirano je jednako p. Prema tome, ovdje u stvari sada u zagradi imam simetričnu matricu. To znači da sada mogu postaviti uvjet da je derivacija na punovljene funkcije negativno definitna, a to će biti ispunjeno ako i samo ako je, dakle, ovaj izraz u zagradi, a to je a transponirano puta p plus p puta a negativno definitno, i u tom slučaju, dakle, ravnotežno stanje linearnog homogenog sustava će biti globalno asimptotski stabilno. Dakle, ukoliko malo omekšamo ovaj uvjet, znači da je negativno semidefinitna, onda kažemo da će ravnotežno stanje biti globalno stabilno. Ova sada nejednadžba, dakle, u stvari predstavlja Ljapunovljevu linearnu matričnu nejednadžbu. Obično je, dakle, se koristi engleska skraćenica linear matrix inequalities, dakle, kada je postavljena i kada se počela, dakle, jako primjenjivati Ljapunovljeva analiza stabilnosti, onda još uvijek nisu bile dovoljno dobro razvijene metode za rješavanje linearnih matričnih nejednadžbi, a mi se također ovdje u stvari na kolegiju nećemo sada baviti sa rješavanjem linearnih matričnih nejednadžbi, nego ćemo sada, dakle, ovu linearnu matričnu nejednadžbu zapisati u obliku matrične jednadžbe, i to na način da uvedemo matricu Q, koju ćemo onda definirati kao minus A transponirano puta P plus P puta A, čime onda imamo da je derivacija Ljapunovljeve funkcije jednaka minus x transponirano puta q puta x, a ona će biti negativno definitna ako i samo ako je ova matrica q simetrična i pozitivno definitno. Dakle, imamo uvjete stabilnosti da ukoliko Ljapunovljeva matrična jednadžba A transponirano puta P plus P puta A
jednako minus q ima rješenja takva da su, da je matrica P simetrična matrica pozitivno definitna i da je matrica Q također simetrična matrica pozitivno definitna, onda će, dakle, promatrani homogeni linearni sustav biti stabilan u smislu Ljapunova. Dobro, sada ću dalje kroz nekoliko zadataka, u nekoliko primjera jednostavnih dinamičkih sustava provesti analizu stabilnosti u smislu Ljapunova. Pa evo, kao prvi zadatak potrebno je pokazati da je ravnotežno stanje sustava x e 0 globalno asimptotski stabilno, a diferencijalne jednadžbe dinamike sustava su x 1 prva derivacija je jednako x 2 i x 2 prva derivacija je minus x 1 na treću minus x 2 na treću. Dakle, potrebno je pokazati da je ravnotežno stanje globalno asimptotski stabilno. Dakle, to je pitanje u zadatku. I zadano je da za kandidata za Ljapunovljevu funkciju se postavi funkcija oblika v od x je jednako 1 četvrtina x1 na četvrtu plus 1 polovina x2 na kvadrat. Dakle, sada iz ove Ljapunovljeve funkcije vidimo da je ona pozitivno definitna, znači sada treba ispitati definitnost derivacije te funkcije kako bi se moglo onda zaključiti o globalnoj asimptotskoj stabilnosti ovog sustava drugog reda. Pa ću onda tako pisati da je derivacija v jednaka dv po dt, što je dalje jednako parcijalno v po parcijalno x puta vremenska derivacija od x. Imam sustav drugog reda, tako da imam da je parcijalno v po parcijalno x jednako parcijalno v po parcijalno x1, dakle to je prva komponenta tog vektora retka, i druga komponenta je onda d parcijalno v po parcijalno x2, a derivacija dx po dt je onda u stvari vektorska funkcija f od x, čiji su onda elementi desne strane ovih diferencijalnih jednadžbi. Znači, mogu ovdje napisati da je f od x u ovom slučaju x2 i druga komponenta te vektorske funkcije f je onda minus x1 na treću minus x2 na treću. I sada, znači, mogu uvrstiti to sve što je zadano u izraz za prvu derivaciju od Ljapunovljeve funkcije. Imam prvu komponentu ovog vektora, derivacija Ljapunovljeve funkcije po x1, znači derivacija ove funkcije pod x po x1 mi je onda x1 na treću, i derivacija, dakle, te funkcije
po x2 je druga komponenta, a derivacija te funkcije po x2 je onda x2. To je taj vektor redak parcijalno v po parcijalno x i sada ima puta ova vektorska funkcija, dakle što je u stvari vektor stupac, čije su komponente x2 i druga komponenta je minus x1 na treću minus x2 na treću. I dakle, kada to sve izmnožim, dakle ta dva vektora, onda dobivam da je derivacija te Ljapunovljeve funkcije minus x2 na četvrtu. E sada dakle moram nešto reći na, o definitnosti te Ljapunovljeve, odnosno derivacije te Ljapunovljeve funkcije. Dakle, ovdje sada imam da je derivacija koja je funkcija od x1 i od x2 jednaka minus x2 na četvrtu. Dakle, ovaj član je pozitivan, znači x2 na četvrtu je pozitivno i ovaj minus daje da je to, da je to negativno, ali dakle cijela ova ukupna funkcija ovisi i o x1. E sada, dakle, u ovom izrazu mi se ne pojavljuje x1, to u stvari znači da će, da mogu u stvari smatrati da će za x2 jednako 0 i bilo koji x1, ova funkcija, dakle, biti jednaka nuli i upravo, dakle, to što imam slobodu kod x1, dakle, za bilo koji x1, onda to u stvari znači da je ta derivacija te Ljapunovljeve funkcije, dakle, nije strogo negativno definitna, nego je negativno semi definitna. E sada, dakle, tamo u ovim, znači kada bi recimo na, u koordinatnom sustavu gdje bi mi na x osi bila prva varijabla stanja x1, a na y osi x2, dakle kao druga varijabla stanja, a z os bi mi onda u stvari bile vrijednosti te funkcije v derivirano kao funkcije od x i od 2 i od x1 i od x2, onda bi u stvari dobio funkciju koja bi po cijeloj osi x1 bila jednaka nuli. Znači za bilo koji x1 i za x2 jednako nula, ona bi bila nula. To znači da je ona negativno semi definitno. A dakle ovdje mi je postavljeno pitanje da li je sustav, znači da je ravnotežno stanje globalno asimptotski stabilno. Dakle, s ovim tu bi mogao zaključiti o globalnoj stabilnosti tog sustava. Dakle, mogu reći da je globalno stabilan jer je ovo pozitivno definitno, a ovo je negativno semi definitno. E sada za određivanje uvjeta globalne asimptotske stabilnosti, meni, dakle, uz te Ljapunovljeve uvjete treba i nešto što se, dakle, u toj analizi zove i Lasalleov princip invariantnosti, to jest korolar koji proizlazi iz tog principa, Lasalleovog principa invariantnosti. Znači, mogu stvari ovdje još jednom napisati da sam sada utvrdio da je v od x pozitivno definitna, a v derivirano je negativno semi definitna, iz čega onda slijedi da je ravnotežno stanje xe jednako nula globalno stabilno. Kako bi, dakle, sada pokazali globalnu asimptotsku stabilnost, potrebno nam je korolar koji proizlazi iz tog Lasalleovog
principa invarijantnosti. A, dakle, koji kaže da ako skup kojeg ću označiti sa omega, koji je definiran, dakle, za x u nekoj domeni D, pri čemu je derivacija od Ljapunovljeve funkcije jednaka x, a ova domena je podskup od skupa R na n-tu. Ako, dakle, takav skup ne sadrži druga rješenja jednadžbi f od x je jednako nula, pri čemu je, dakle, ovaj f od x su one desne strane diferencijalnih jednadžbi, dakle, ako to ne sadrži druga rješenja osim trivialnog rješenja ravnotežnog stanja, dakle, osim x e je jednako nula, tada kažemo, tada je, iz toga onda slijedi da je ravnotežno stanje globalno asimptotski stabilno. Pa idem onda sada, dakle, za ovaj primjer vidjeti, dakle, da li imam ispunjen taj Lasalleov princip invarijantnosti. Znači, ja imam iz derivacije Ljapunovljeve funkcije koja je jednaka minus x2 na četvrtu, dakle, onaj skup omega kaže, dakle, da u tom skupu derivacija je jednaka nuli, iz čega onda slijedi da je taj omega skup definiran za x na, u stvari, cijelom skupu r na kvadrat, dakle, imam sustav drugog reda pa mi je dimenzija tog skupa 2. A, dakle, iz ovog uvjeta da je derivacija jednaka nuli, znači, imam jednadžbu da je minus x2 na četvrtu jednako nuli, a iz toga mi onda proizlazi da je x2 jednako nuli. I sada, dakle, imam da taj skup, dakle, sadrži jedno trivialno rješenje, x2 je jednako nula. Znači, ovaj x2 jednako nula, to je, dakle, jedno trivialno rješenje, no međutim ne možemo ništa reći o x1. Dakle, moramo u ovom skupu dobiti da su x1 i x2 jednake nuli, znači samo trivialna rješenja. No međutim, dakle, da bi zaključili o x1, krećemo od toga da imamo, znači sada što smo pokazali, da je x2 jednako nuli, iz čega slijedi da je derivacija od x2 također jednaka nuli. Pa onda, u stvari, iz sustava jednadžbi, dakle, ako imamo da je x2 derivirano jednako nula, onda iz ove druge jednadžbe imamo i da je, znači, u toj jednadžbi također imamo i da je x2 na treću jednako nula, znači ostane nam da je x1 na treću jednako prva derivacija od x2 koja je jednaka nula, znači opet imamo jednadžbu x1 na treću jednako minus x1 na treću jednako nula, iz čega onda slijedi da je x1 također jednako nula. Prema tome, dobili smo i tu trivialno rješenje za x1 jednako nula. Prema tome, možemo na osnovu tog Lasallevog principa invarijantnosti reći da je ravnotežno stanje xe jednako nula globalno asimptotski
stabilno. I dakle, to bi bilo rješenje tog zadatka, gdje smo onda utvrdili da je taj sustav, odnosno ravnotežno stanje XE jednako nula, globalno asimptotski stabilno. E sada idemo malo na drugačiji način promatrati ove diferencijalne jednadžbe, da bi nekako objasnili, dakle, zašto je ovdje baš ova funkcija v od x, znači kao da punoljiva funkcija, izabrana na ovaj način, jer ovdje u stvari sada možemo pokazati da je ova funkcija upravo energija ovog sustava. Pa da bi to pokazali, ovaj sustav, znači te diferencijalne jednadžbe, u stvari predstavljaju sustav kojeg možemo opisati jednom diferencijalnom jednadžbom drugog reda. Znači možemo ga, taj sustav u stvari možemo opisati kao y druga derivacija plus y prva derivacija na treću plus y na treću jednako je nula. Jer sada kada uvedem substituciju da je x1 jednako y i da je x2 jednako y prva derivacija, iz toga onda, znači, dobivam upravo one jednadžbe x1 prva derivacija je x2 i x2 prva derivacija je onda minus x1 na treću minus x2 na treću. E sada, dakle, ovakav oblik diferencijalne jednadžbe u stvari pripada klasi diferencijalnih jednadžbi kojima se opisuju nelinearni oscilatori, a to su, znači, diferencijalne jednadžbe oblika masa puta druga derivacija pomaka plus neka funkcija koja može biti funkcija od y i od y prva derivacija plus neka funkcija g koja je funkcija od y jednako nula. Znači, pri čemu sada ovdje imam m koji mi predstavlja masu, imam funkciju d za koju mogu reći, dakle, da mi predstavlja funkciju prigušnice tog oscilatora i imam funkciju g koju mogu reći da mi u stvari predstavlja funkciju opruge. Znači, u ovom ovdje primjeru u stvari imam nelinearne ovisnosti prigušenja i elastičnosti u tom sustavu. Dakle, imam da je funkcija prigušnice d jednaka y prva derivacija na treću. Imam da je funkcija opruge g y na treću, imam da je masa jednaka 1. E sada, dakle, iz mehanike je poznato da se energija takvih nelinearnih, da je energija, dakle, takvih nelinearnih oscilatora ukupna energija jednaka kinetičkoj i potencijalnoj energiji, znači to je funkcija koju ću značiti sa E, to je funkcija od y, od pomaka i brzine, a to je jednako kinetička energija, a kinetička energija je jedna polovina masa puta brzina na kvadrat, znači prva derivacija od y na kvadrat, a potencijalna energija je onda integral funkcije opruge, znači to je g od neke pomoćne varijable
z po dz u integralu od 0 do y. Samo ću malo ovdje ispraviti. Znači, to je integral od 0 do y od funkcije opruge po nekoj podintegralnoj varijabli z. I sada, dakle, u slučaju takvih nelinearnih oscilatora za kandidata za Ljapunovljevu funkciju možemo izabrati upravo tu funkciju energije, ukupne energije tog sustava. Pa idemo, dakle, to samo prevesti u oznake koje smo ovdje koristili kao x1 i x2. To znači da imam Ljapunovljevu funkciju kao funkciju od x, to jest od x1 i od x2. Imam, dakle, da je to jedna polovina m puta x2 na kvadrat, jer sam rekao da u stvari sam u tom sustavu uveo substituciju da je x1 jednako y, a x2 je y prva derivacija, pa tako onda ovdje imam jedna polovina m puta x2 na kvadrat plus integral od 0 do y, kojim je sad u stvari x1, a g, funkcija g mi je y na treću. Kada, dakle, to zamijenim sa varijablom z, dobivam da je da pod integralom ima z na treću po dz, i onda dalje imam da je, budući da je m jednako 1, ovaj prvi član je onda jedna polovina x2 na kvadrat, a integriranjem z na treću 0 do x1 dobivam da je to plus 1/4 x1 na kvadrat. I dakle, sada vidim da mi je upravo to ona kandidat za Ljapunovljevu funkciju s kojom sam krenuo u analizu stabilnosti ravnotežnog stanja ovog sustava. Idem sada, dakle, na novi zadatak, to je drugi zadatak koji glasi: komentirajte stabilnost sustava, x prva derivacija je f od x, a f od x je jednako minus x1 plus 2x1 na kvadrat puta x2. To je prva komponenta vektorske funkcije f, i druga komponenta je onda minus x2 u smislu Ljapunova. Znači, potrebno je komentirati stabilnost tog sustava u smislu Ljapunova, a kao kandidata za Ljapunovljevu funkciju potrebno je uzeti funkciju oblika x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat, za koju onda se, dakle, odmah može vidjeti da je pozitivno definitna. Znači, to je ono što je zadano u ovom zadatku. Kao što sam to napravio i u prvom zadatku, sada ću i ovdje u prvom koraku odrediti derivaciju Ljapunovljeve funkcije. Znači, imam v derivirano je parcijalno v po parcijalno x puta dx po dt. To je onda jednako dv po dx, je vektor redak kojemu je prva komponenta derivacija v po x1,
Znači, derivacija ove funkcije po x1 je 2x1, a druga komponenta je onda parcijalno v po x2, a to je onda, dakle, iz ovog što je zadano, 2x2. I to je parcijalno v po parcijalno x. I još imam onda puta dx po dt, a derivacija od x po vremenu t je upravo, dakle, ova vektorska funkcija f od x, znači puta vektor stupac, čije su komponente minus x1 plus 2 puta x1 na kvadrat puta x2, i druga komponenta je minus x2. Sada ću raspisati, dakle, članove, odnosno izmnožiti ova dva vektora, vektor reda puta vektor stupac, čime ću onda dobiti, znači, raspis te derivacije po njenim članovima, jer naravno u tom obliku mi je lakše onda komentirati stabilnost, to jest odrediti definitnost derivacije te Ljapunovljeve funkcije. Znači, imam da je v prva derivacija od x jednako minus 2 puta x1 na kvadrat plus 4 puta x1 na treću puta x2 minus 2x2 na kvadrat. I to ću napisati na način da imam 2 puta x2 na kvadrat, i ovdje ću izlučiti onda minus 2x1 na kvadrat, znači ima 2 puta x1 na kvadrat puta 1 minus 2x1 puta x2. I uvjet stabilnosti je da mi derivacija te Ljapunovljeve funkcije bude negativno definitna, znači mora biti to negativno definitno. Sada imam prvi član minus x2 na kvadrat koji je negativno definitan, i imam drugi član koji mi u stvari, čija mi definitnost u stvari ovisi o ovom dijelu unutar zagrade, jer, dakle, moram postaviti uvjet da mi taj član ne bude negativan, jer bi se time promijenio ovaj predznak i onda ne mogu, dakle, utvrditi negativno definitnost ovog člana, tog drugog člana u ovom razvoju. Prema tome, dakle, da bi ovo bilo negativno definitno, imam i uvjet da ovaj član u zagradi 1 minus x 1 minus 2 puta x1 puta x2 mora biti pozitivan, iz čega onda slijedi da je umnožak x1 puta x2 manji od jedne polovine. Prema tome, dakle, sada sam utvrdio da imam Ljapunovljevu funkciju v od x koja je pozitivno definitna, i da imam derivaciju Ljapunovljeve funkcije koja je negativno definitna, ali sada, dakle, sam ograničen na svaki x iz domene koja će biti definirana, dakle, onim uvjetom x1 puta x2 manji od jedne polovine, i, dakle, tu moram iz te domene isključiti nulu. Znači, imam sada da je domena u stvari skup definiran od elemenata, dakle, x je element iz skupa r na kvadrat uz uvjet da je x1 puta x2 manji od jedne polovine. I sada, u stvari, znači, ovaj
uvjet x1 puta x2 manje od jedne polovine se naziva domena atrakcije i to mi u stvari kaže da o globalnoj stabilnosti ovog sustava ne mogu, dakle, sa sigurnošću ništa zaključivati, nego ovdje, dakle, kažem da je sustav lokalno asimptotski stabilan, jer sam se, dakle, ograničio na ovu domenu D. Znači, ovdje je zaključak da je sustav lokalno asimptotski stabilan. U sljedećem zadatku ću sada na jednom primjeru pokazati kako možemo provesti sintezu dinamičkog sustava, to jest odrediti upravljačku varijablu koja djeluje na taj sustav na način da ta upravljačka varijabla stabilizira taj sustav u smislu Ljapunova. Tako da sada ima treći zadatak u kojem je zadane dinamičke jednadžbe sustava i to su x1 prva derivacija je minus x1 plus x2 i druga jednadžba stanja je onda diferencijalna jednadžba x2 prva derivacija je jednako sinus od x1 plus x1 na kvadrat plus u. Ovdje je u upravljačka varijabla i potrebno je odrediti u kao funkciju, znači ću je sa alfa, od varijabli stanja x1 i x2, koji će onda stabilizirati sustav u okolini ravnotežnog stanja u smislu Ljapunova. I za određivanje takve upravljačke varijable uzeti Ljapunovljevu kandidata za Ljapunovljevu funkciju v od x je jednako jedna polovina x1 na kvadrat plus jedna polovina x2 na kvadrat, iz koje naravno opet vidim da je pozitivno definitna i to je, znači, ono što je zadano u zadatku. Dakle, sada ću iz Ljapunovljevih uvjeta stabilnosti odrediti u koji će onda stabilizirati sustav u okolini ravnotežnog stanja. Dakle, opet imam derivaciju od Ljapunovljeve funkcije kao dv parcijalno v po parcijalno x puta dx po dt. To će onda biti dv po dx i onda x1 i x2, znači to su komponente od dv kroz dx i puta dx po dt, a to je vektor stupac, čije su komponente onda desne strane polaznih diferencijalnih jednadžbi, tako da imam vektor stupac čiji su onda komponente, prva komponenta je minus x1 plus x2, a druga komponenta je onda sinus od x1 plus x1 na kvadrat plus u. Sada onda iz toga dobivam da je v derivirano minus x1 na kvadrat plus x2 puta x1 plus sinus od x1 plus x1 na kvadrat plus u. I dakle, ta derivacija Ljapunovljeve funkcije
mora biti negativno definitna. Dakle, ja moram sada naći uvjete pod kojima će ta funkcija biti negativno definitna, a te uvjete, dakle, mogu dobiti tako da sada ovaj u izaberem na način, dakle, da mi onda ta derivacija Lyapunovljeve funkcije bude negativno definitna. E sada, dakle, to znači da taj u ću izabrati na način, dakle, ovdje već ima jedan član koji je sigurno negativno definitan, znači to je minus x1 na kvadrat, dakle, dok sada ovdje s ovim u moram namjestiti tako da mi i ovaj ostatak bude negativno definitni član, čime će onda ukupna funkcija biti negativno definitna. E sada, dakle, iz ovog se može taj u kao funkcija od x1 i x2 izabrati na sljedeći način. Znači, odabiremo u takav da je on jednak minus x1 minus x1 na kvadrat minus sinus x1 minus x2. Jer, dakle, kada izaberem taj na takav način u, znači on će poništiti ovaj sinus x1, dakle, što mi je nedefinitni član u ovom, u ovom izrazu, dakle, zato ima minus sinus x1. Zatim trebam poništiti i ovaj x, trebam poništiti i x1 na kvadrat, prema tome imam x minus x1 na kvadrat, zatim trebam poništiti i ovaj x1, dakle to mi isto član koji mi smeta u tom uvjetu negativne definitnosti, pa imam minus x1 i dakle ostane ovaj član minus x2 kojeg ću onda množiti sa x2, čime ću dobiti minus x2 na kvadrat. To znači da sada imam derivaciju Ljapunovljeve funkcije minus x1 na kvadrat minus x2 na kvadrat, što je onda negativno definitna funkcija. Dakle, sada ovdje mogu izvesti sljedeći zaključak, da pod 1 imam Ljapunovljevu funkciju koja je jednaka 1 polovina x1 na kvadrat plus 1 polovina x2 na kvadrat, što je pozitivno definitno za svaki x različit od nula. I imam derivaciju, ovo što sam malo prije rekao, derivaciju te Ljapunovljeve funkcije. Dakle, mi poništava sve nedefinitne članove, čime onda dobivam da je derivacija minus x1 na kvadrat minus x2 na kvadrat, što je negativno definitna funkcija za svaki x različit od nule. Prema tome, takvim izborom zakona upravljanja u sam došao, dakle, do toga da je ravnotežno stanje xe jednako nula globalno asimptotski stabilno. Naravno, dakle, ovakav zakon upravljanja, dakle, ako bi gledali neki praktični slučaj, dakle, na takav način odabir zakona upravljanja u stvari podrazumijeva da ove diferencijalne jednadžbe dobro opisuju takav sustav, jer upravo, dakle, ovdje se pojavljuju članovi iz tog dinamičkog opisa i prema tome preko tih članova
izabirem, na osnovu tih članova izabirem u, dakle taj vektor upravljanja, čime onda stabiliziram sustav. To bi značilo da ako imam pogrešan model, ako ovdje, dakle, i, dakle da taj onda pogrešni pogrešni dio ima jako veliki utjecaj, to znači da mi se on, na primjer, neće pojaviti u ovoj upravljačkoj varijabli, prema tome ovakav onda zakon upravljanja u tom slučaju ne bi dobro stabilizirao taj sustav ili ne bi, dakle, uopće ga mogao stabilizirati, sustav bi ostao nestabilan. Dakle, mogli bi reći da je u ovom slučaju ovako određivanje zakona upravljanja jako ovisno o samom modelu sustava, pa se onda u stvari i takvo upravljanje zove model-based. Znači, u engleskoj literaturi se to onda naziva model-based, jer u ovom zakonu upravljanja imamo članove koji su u stvari članovi iz dinamičkih jednadžbi tog sustava. I za kraj promotrit ćemo u četvrtom zadatku jedan linearni homogeni sustav te komentirati stabilnosti tog sustava u smislu Ljapunova. Pa onda mogu reći da imam to kao četvrti zadatak u kojem je potrebno komentirati stabilnost sustava x1. Prva derivacija je jednako minus x1 minus 2x2 i imam da je x2 prva derivacija jednaka x1 minus 4 puta x2. Dakle, to je linearni homogeni sustav kojeg onda mogu zapisati u matričnom obliku x1 prva derivacija, x2 prva derivacija je jednako matrica koeficijenata čiji su elementi minus 1, minus 2, 1 i minus 4 puta vektor stanja x1, x2. I znači to mi je onda linearni homogeni sustav. Sada, dakle, primijenit ću direktnu, naravno, stabilnosti mogu zaključivati na osnovu svojstvenih vrijednosti ove matrice A, ali ovdje ću, dakle, primijeniti Ljapunovljevu direktnu metodu, to jest postavit ću Ljapunovljevu jednadžbu, Ljapunovljevu funkciju i, dakle, tražiti derivaciju te Ljapunovljeve funkcije iz koje ću onda dobiti Ljapunovljevu jednadžbu koju onda moram riješiti po matrici P koja, ukoliko bude pozitivno definitna, sustav će biti stabilan u smislu Ljapunova. A, dakle, kao što sam rekao tamo na početku, da za linearne homogene sustave postoji, dakle, funkcija, Ljapunovljeva funkcija u općem obliku, a taj oblik je kvadratna forma, to je v kod x i onda x transponirano puta p puta x. Dakle, to je Ljapunovljeva funkcija linearnih sustava. I izveo sam također derivaciju te funkcije koja je onda x transponirano puta a transponirano puta p plus p puta a puta vektor stanja x. Sada, dakle, znam uvjete, Ljapunovljeve uvjete stabilnosti, a to su da je Ljapunovljeva funkcija v od x da je Ljapunovljeva funkcija v od x
pozitivno definitna i da je derivacija te Ljapunovljeve funkcije negativno definitna, a to će biti ako je matrica P simetrična i pozitivno definitna, te ako imam rješenje Ljapunovljeve jednadžbe A transponirano puta P plus P puta A je jednako minus Q, pri čemu je Q također simetrična pozitivno definitna matrica. E sada, dakle, da bi riješio tu Ljapunovljevu jednadžbu A transponirano puta P plus P puta A jednako minus Q, iz kojeg moramo odrediti P, to znači, dakle, da sada Q ću odabrati kao neku pozitivno definitnu matricu. Najlakše je izabrati najjednostavniju pozitivno definitnu matricu, koja mora biti također i simetrična, to je onda jedinična matrica. Znači, za Q ću uzeti da je to jednako jedinična matrica, i to je ono, dakle, što odabiremo prilikom rješavanja te Ljapunovljeve jednadžbe. Tako da sada mogu pisati da imam jednadžbu A transponirano puta P plus P puta A je jednako minus jedinična matrica. Sada ću tu taj izraz uvrstiti što mi je poznato, a poznato mi je matrica A i jedinična matrica, dok ću, dakle, ovu matricu P pisati prema njenim komponentama, koje ću onda odrediti rješavanjem te matrične jednadžbe. Znači, imam transponiranu matricu A, to je onda minus 1, 1, minus 2, minus 4, koju onda množim sa matricom P, koja je također dimenzije 2 puta 2 kao i matrica A, i koja je još simetrična. To znači da imam da njene komponente mogu označiti sa P1, 1, zatim P1, 2. Dakle, sada, budući da je ta matrica simetrična, onda će P1, 2 i P2, 1 biti jednaki. Znači, ovdje opet na mjestu P2, 1 mogu pisati da je tu P1, 2. I još imam član, dakle, P2, 2. Plus opet ta matrica P, P1, 1, P1, 2, pa budući da je simetrična, opet imam P1, 2, pa onda P2, 2, puta opet matrica A, minus 1, minus 2, 1, minus 4, i to je jednako jedinična, minus jedinična matrica, to je minus 1, 0, 0 i minus 1. Sada ću izmnožiti, dakle, sve te matrice, tako da onda imam sljedeću jednadžbu, to je matrica 2 puta 2, koja po redcima ima elemente 2 puta P1, 2, minus 2, P1, 1, pa je onda sljedeći element P2, 2, minus 5, P1, 2, minus 2, P1, 1. Onda opet ovdje, dakle, imam isti taj element, a to je P2, 2, minus 5, P1, 2, minus 2, P1, 1. I imam, dakle, element na mjestu 2, 2, a to je minus 4, P1, 2, minus 8, P2, 2. I, dakle, ta matrica mora biti jednaka minus jedinična matrica, minus 1, 0, 0, minus 1.
Sada, dakle, ako su te matrice jednake, onda i odgovarajući članovi, dakle, na odgovarajućem mjestu moraju biti jednaki, tako da sada imam jednadžbe 2 puta P1, 2 minus 2 P1, 1, da je to jednako minus 1, znači to je izjednačavanje člana na 1, 1 sa minus 1. Zatim imam član na mjestu 1, 2 mora biti jednak nuli, to znači da P2, 2 minus 5 P1, 2 minus 2 P1, 1 jednako nula. I imam na mjestu 2, 2 imam 4 P1, 2 minus 8 P2, 2 da je jednako minus 1. I sada, dakle, rješavanjem ovog sustava dobivam rješenja, znači imam tri jednadžbe sa tri nepoznanice, dobivam rješenja P1, 1 je minus 23 kroz 60, zatim imam P1, 2 koji je jednak minus 7 kroz 60, imam P2, 2 koji je jednak 11 kroz 60. Pa tako da sada mogu pisati ukupnu matricu P sa njenim elementima. P je jednako, znači P1, 1 sam malo prije izračunao da je 23 kroz 60, zatim element P1, 2 je minus 7 kroz 60, pa je element P2, 1 isti kao P1, 2, dakle krenuo sam od toga da je to matrica, da je to simetrična matrica, znači ovdje je opet minus 7 kroz 60 i na mjestu 2, 2 imam 11 kroz 60. Dakle, to je sada matrica P koju sada moram provjeriti da li je pozitivno definitna, i ako se pokaže da je ona pozitivno definitna, mogu zaključiti da je sustav stabilan u smislu Ljapunova. I sada, dakle, treba mi neka metoda s kojom mogu provjeriti da je ovo pozitivna definitna matrica, a rekli smo da je prema samoj definiciji pozitivna definitna matrica ona simetrična matrica koje su svojstvene vrijednosti pozitivne. Znači, provjeru mogu provesti tako da tražim svojstvene vrijednosti, pa mogu recimo uzeti da sam to tražio s nekim programskim jezikom, dakle s nekim matematičkim računalnim alatom, kao što je na primjer MATLAB, pa tamo mogu koristiti funkciju EIG, s kojom mogu onda kao ulazni argument joj mogu zadati matricu P i ona će mi vratiti svojstvene vrijednosti. U ovom slučaju se dobiju svojstvene vrijednosti 0.1297 i druga svojstvena vrijednost je 0.4370, koje vidim da su pozitivne, znači ova matrica je pozitivno definitna. Drugo, dakle, pozitivna definitnost matrice se može provjeriti i na način da se provjeravaju sve vodeće subdeterminante te matrice, onda će matrica biti pozitivno definitna ako su sve vodeće subdeterminante pozitivne. Znači, drugi način kako se može provesti provjera pozitivne definitnosti je da se provjeravaju sve vodeće subdeterminante koje onda moraju biti pozitivne da bi matrica bila pozitivno definitna. Pa tako ovdje imam prvu subdeterminantu, dakle to je samo ovaj prvi element, znači mogu označiti sa D1 i to je jednako P1, 1 i vidim da je to
da je to veće od nula. Zatim imam drugu subdeterminantu, u ovom slučaju to je onda u stvari cijela ta matrica. Znači mogu reći da imam D2 kao determinantu od P1,1, od P1,2, od P2,1 i od P2,2. I dakle za to se isto može pokazati, odnosno lako se može izračunati da je to da je to pozitivno. I prema tome iz toga također onda na takav način mogu reći da je matrica pozitivno definitna. A također sam dakle mogao i uvrstiti tu matricu P u izraze za Ljapunovljevu funkciju i njenu derivaciju, onda gledati dakle definitnosti tih funkcija. Znači mogao sam ovdje reći Vx, V od x je jednako x transponirano puta P puta x, i sada kad bi uvrstio tu matricu P, onda bi dobio da je to 23 kroz 60 puta x1 na kvadrat minus 7 kroz 30 puta x1 puta x2 puta plus 11 kroz 60 puta x2 na kvadrat, što je onda pozitivno definitno. I također bi onda u derivaciju te funkcije uvrstio matricu P, koju onda dobivam da je minus x1 na kvadrat minus x2 na kvadrat, što vidim da je negativno definitno, i prema tome mogu reći da je ravnotežno stanje globalno stabilno, dakle sustav je stabilan.